Policija je u stanu koji su osumnjičeni zajedno iznajmili pronašla 16 paketića sa oko 24 grama kokaina i digitalnu vagu. Također, policija je u kući NČ pronašla i gasni pištolj, pa će protiv njega biti podneta i krivična prijava za nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Subotici.